Pred nama danas prva utakmica četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine. Fudbalski klub Željezničar, fudbalski klub Sloga Doboj. Za goste iz Doboja danas igraju 1 Filip Perić, 4 Niko Božičković, 8 Dima Hasanović, 10 Fedor Predragović, 11 Nikola Mandić, 21 Vasilije Perković, 24 Bojan Vatan, 27 Nikola Željal, 32 Benjamin Tatar, 92 Tom Jović i 99 Dejan Vidić. Na klupi Bojan Pavlović, Alpinović, Edvin Sumanović, Darko Savić, Edvin Ređić, Sergej Damjanić, Milan Milanović, Josip Kvesić, Petar Kunić, Ognjen Šešlak i Lazar Zilčić. Glavni trener Nedim Jusufbegović. Za fudbalski klub Željezničar danas igraju 13 Vedat Muftić, 3 Enes Alić, 4 Ermin Pičakčić, 6 Aleksa Pejić, 7 Sulejman Krpić, 14 Matej Cvetanovski, 23 Eldar Dragović, 26 Gabriel Galčev, 27 Deni Milošević, 88 Samir Radovac i 90 Edin Osmanović. Na klupi Darka Abdullahović, Edvin Otinaka, Dominik Prokop, Hamza Jaganjac, Vinicius Peixoto, Alvin Ćosić, Dženan Žabić, Žao Erik, Mustafa Šukilović, Adil Goja i Muharem Usković. Trener Hajrudin Đurbuzović. Glavni sudija utakmice Josip Martinović, pomoćnici Jure Musa i Ivo Magrica, četvrti sudija Ernest Džemidžić, var sudija Antonio Tomić i Josip Čolić, delegat Davor Ristović, posmatrač Slavko Zorkić, predstavnik bezbjednosti Nadir Zlatan.